Profesor na Pravnom fakultetu u Kragujevcu Zoran Čvorović govorio je za portal Iskra o tome kakvo je zakonodavstvo danas u Srbiji, da li važeći zakoni postoje na korist građana ili određenih pojedinaca. Srbija ima takvo zakonodavstvo da je ono zapravo u skladu sa interesima, za obezbeđivanje interesa globalne plutokratije. Dakle, to je zakonodavstvo koje pre svega privileguje ono što se nazivaju strani investitori kod nas. Dakle, strani investitor je potpuno privilegovan jer on ne samo da dobije džabe lokaciju koju ne može da dobije domaći srpski privrednik, on dobija pare iz budžeta od nas, poreskih obveznika, od subvencija za zaposlene preko povoljno plaćene električne energije, struje i tako dalje. Različite oblike koje mi ne možemo da zamislimo, prekvalifikacije do kvalifikacije radnika i tako dalje. Dakle, strani investitor ovde dolazi zato što mu je obećan ekstra profit koji ne može da dobije nigde i zato što je zaštićen kao beli medved zakonodavstvom koje se po kolonijalnom modelu prepisuje u svim kolonijama. Proces standardizacije i pridruživanja Evropskoj uniji zapravo ničem drugom i ne služi, dodaje Čvorović, osim da Srbija svoje zakone prilagođava tako da stranci izvlače ekstra profit. Taj proces harmonizacije prava sa pravom Evropske unije se odvija sa propagandnom pričom da će kroz usaglašavanje našeg zakonodavstva sa zakonodavstvom Evropske unije to biti učinjeno u interesu naših ljudi, pojedinaca, privatnih preduzeća, jer za Boga, eto, isto zakonodavstvo će važiti ovde, važit će u Italiji, Nemačkoj, naši će ljudi biti osigurani kao Nemci, Francuzi, kao građani starih evropskih država. Biće omogućeno lakše našim preduzećima da posluju. To je samo šarena laža iza koje se prikriva ono što jasno pokazuje praksa, dakle privilegovan interes stranaca. Nisu samo strani privrednici ti koji izvlače profit iz budžeta srpskih poreskih obveznika, već i nevladine organizacije i takozvani stručni strani konsultanti koji rade u javnim ustanovama Republike Srbije, zaključuje Čvorović.